Infopoint za mlade je servis koji će mladima na Cetinju dati sve informacije i potrebnu podršku na jednom mjestu. Mladi će u Omladinskom klubu na Cetinju moći da se informišu o aktuelnim konkursima, stipendijama, takmičenjima, događajima kao i da dobiju konkretni servis podrške. Ispred Sekretarijata za kulturu, sport i mlade prijestonica Cetinje prisutnima se obratila Aleksandra Dapčević. Postojanje i ovog servisa podrške mladim ljudima u našem gradu potvrda je unapređenje mehanizama omladinske politike i kretanje u korak s vremenom ka novim zahtjevima i potrebama mladih. Upravo njihovim aktivnim učešćem i znanjem nastao je i ovaj servis kao projektna ideja koja je na 6. Upshift radionici proglašena za jednu od 5 najboljih, a finansijski podržanih od strane UNICEF-ove laboratorije za inovacije Kreativator. UNICEF-ova laboratorija inovacija prije svega ima za cilj da mladima pomogne da pokažu i ostvare neke potencijale za koje mi znamo da imaju. Ali ponekad je potrebno onako gurnuti ih na pravi način. Ono što mi pokušavamo da uradimo jeste da im pomognemo da steknu neka znanja i neke vještine koje će im biti korisne i koje će im omogućiti da mogu da stvaraju upravo ovakve stvari. Ovaj servis neophodan je prvenstveno zbog nemogućnosti mladih ljudi da sve informacije nađu na jednom mjestu i pristupe istim na pravi način. Infopoint podržan je od strane Direktorata za mlade, a gost Omladinskog kluba iz Ministarstva sporta bila je Andreja Popović. Što se tiče infotačaka i infocentara, to nam je jedan od prioriteta kako strategijom za mlade, tako i akcionim planom za 2018. godinu. Projekat je finansijski podržan od strane UNICEF-a, a realizuje ga tim mladih ljudi Balša Vušurović, Marija Đakonović, Jelena Banović i Katarina Đurković uz podršku partnera nevladine organizacije Građanski kreativni centar i Omladinskog kluba.